Plivači Valisa svakoveče putuju na treninge koji se održavaju u zatvorenom bazenu hotela Vrujci. Uslovi su veoma teški, bazen je malih dimenzija, a trenira oko 60-ak mališana. Pri tome se izdvajaju velika novčana sredstva za prevoz dece, a troši se i dosta vremena s obzirom da deca moraju da izdvoje i po 5 sati i u Valjevo se vraćaju tek oko ponoći. I pored loših uslova, plivački tim pojavljuje se na takmičenjima 4 godine, učestvujući na državnim i republičkim prvenstvima, međunarodnim mitinzima, otvorenim gradskim prvenstvima. Do sada su postizali veoma dobre rezultate, što su potvrdili osvajanjem velikog broja medalja na takmičenjima na kojima su učestvovali. Treniram 5 puta nedeljno i jedan suvi trening u teretani. Pa još kao mala volila sam plivanje i počela sam od školice plivanja i onda sam stigla do ovdje. Jeste li učestvovala na nekim takmičenjima? Pa na državnim prvenstvima, letnjim i zimskim. To su od važnijih takmičenja. Jeste li ostvarila neki zapažan rezultat? Pa ne baš, možda među prvih 20 ulazila sam, ali ne baš toliko značajno. Pa teško je, pošto su uslovi jako teški, teško je ujutru da se budim kada sam prva smena, ali postižem to. Voljela bi da budem kao Anđelka, znači da budem, dobar plivač. 14 godina treniram, 5 godina u Valisu i prvi sam razred gimnazije. Kako usklađuješ? Pa veoma teško, pošto svakog dana treba da odvojim minimalno po 5 sati za treninge, pošto putujemo do Vrujaca, što nam pravi veoma veliki problem. Inače, da imamo zatvoren bazen, to bi sve bilo lakše, mogli bi da imamo i više treninga dnevno. Jeste li učestvovao na nekom takmičenju? Jesam učestvovao na dosta takmičenja. Najbolji uspjeh mi je prvo mesto na republičkom u kategoriji mlađih pionira 2006. godine. I u disciplini 50-100 metara prsno sam osvojio zlatnu medalju. Šta bi želeo da postigneš, ali imaš neki cilj? Ne znam, stvarno. Volao bi da samo napredujem, da popravim svoje rezultate i pa vidjet ću dok je bilo. Pripremamo se za državno prvenstvo u martu 2009. godine. To nam je glavno takmičenje za koje se spremamo, za 4 mjeseca. Pored treninga u bazenu, deca iz kluba angažovana su i u dodatnim aktivnostima koja imaju za cilj, pored specifičnih trenažnih programa koji razvijaju plivačke potencijale i opšte razvojni karakter, vodeći računa u uzrasnim dobima, pa se tako uče i osnove atletike, gimnastike, sportova sa loptom, skijanje, planinarenje, kampovanje, jer prvenstveni cilj je formiranje psihofizički zdravih ličnosti, moralno i etički vaspitanih, a tek onda ostvarenje visokih i vrhunskih sportskih rezultata.